Srpska je više nego voljna da radi sa Kinom na stvaranju budućnosti zajedničkog prosperiteta, rekao je Milorad Dodik. Kaže da je velika prednost sporazum o slobodnoj trgovini koji Srpska ima sa Evropskom unijom, zemljama Balkana i Turskom. Republika Srpska kao strateški partner inicijative Jedan pojas, jedan put, do sada je kroz finansiranje infrastrukturnih projekata putem državnih autoputeva, kao i finansiranje izgradnje ključnih energetskih objekata, u velikoj mjeri učestvovala u saradnji i jačanju bilateralnih odnosa dvije zemlje, Narodne Republike Kine i Republike Srpske. Ukazuje da se aktualni odnosi Kine i Srpske ubrzano razvijaju. Podsjeća da su ove godine realizovana dva infrastrukturna projekta zahvaljujući velikim kineskim državnim kompanijama. Uspjeli smo da izgradimo velike projekte i unaprijedimo razvoj naše infrastrukture. Ove godine realizovana su dva infrastrukturna projekta zahvaljujući velikim kineskim državnim kompanijama. Republika Srpska je voljna da radi sa Kinom kako bi se nastavila fokusirati na ključne oblasti, produbljivanje praktične saradnje i ostvarivanje zajedničkog razvoja. Smatra da dvije zemlje imaju ogroman potencijal za saradnju u oblasti industrije, energetike i saobraćaja i, kako kaže, sa zadovoljstvom vidi nesmetan napredak projekata koje zajednički sprovode dvije zemlje. Zajedno sa kineskim kompanijama radimo na izgradnji transportne infrastrukture kao što su autoputevi i željeznice u Republici Srpskoj i na taj način promovišemo dvosmjernu saradnju i međuljudski kulturni razmjenu sa ciljem konsolidacije javnog mijenja za razvoj bilateralnih odnosa. Republika Srpska je voljna da radi sa Kinom kako bi se nastavila fokusirati na ključne oblasti, produbljivanje praktične saradnje i ostvarivanje zajedničkog razvoja, rekao je Dodik.